U Skoplju je održana trka na 10 km na kojoj je učestvovalo preko 1000 takmičara. Iskusni Ninoslav Kostić predvodio ekipu iz Vranja i Bujanovca koja je brojala 8 članova. Najveći uspeh ostvarile su Dunja Mihajlović i Jelena Stojiljković. Oni su osvojile treće mesto u štafetnoj trci. U muškoj konkurenciji, pored Ninoslava Kostića, učestvovali su i Saša Ćuković koji je završio trku u samom vrhu kao i Dejan Katančević, Dalibor Nakić, Richard Krstić i Zoran Bogdanović. U Zrenjaninu je održan polumaraton u okviru polumaratonske trke. Bila je organizovana i trka na 7 km gdje je pobedio Kristijan Stošić oborivši rekord staze. U oktobru našim